oni su zbunjeni. Ja ne vidim zašto ste zbunjeni. Pa kao niko mi to nije tražio. Pa ja kažem čekaj, jeste vi kardiovaskularni pacijent? Jesam. Dakle, niste imali propitano respiratorni sistem, kako funkcioniraju pluća? Kaže nisam. Rijetko imam priliku da čujem da kardiolog na taj način razmišlja i pristupa ovom problemu. Mnogo češće sam u poziciji da u razgovoru sa klijentima koji dođu kod nas da promijene svoj životni stil, da počnu da vježbaju. I onda mi svjesni smo da je trenažni proces transformacioni proces, da mi nametanjem nekog intenziteta vježbanja uzrokujemo stres u tijelu i da bismo znali na koji način da taj stres dirigujemo, mi onda radimo spiroergometriju, radimo složena metabolička testiranja da bismo znali do kojeg intenziteta nekog možemo da opteretimo. I u razgovoru sa tim pacijentima koji su imali neku početnu fazu nekog oboljenja kardiovaskularnog sistema, mi njih onda pitamo kakva je situacija sa plućima, kakva je situacija sa... I oni su zbunjeni. Ja ne vidim zašto ste zbunjeni. Pa kao niko mi to nije tražio. Pa ja kažem čekaj, jeste vi kardiovaskularni pacijent? Jesam. Dakle, niste imali propitano respiratorni sistem, kako funkcioniraju pluća? Kaže nisam. U svojoj dijagnostici imamo velike postere respiratornog kardiovaskularnog sistema. I kad ja onda objasnim njima šta se dešava sa tim zrakom koji uđe u pluća i dođe do alveola i kako se dešava razmjena gasova i ulazak u krvotok i dolazak u srce i koja je to direktna veza i da je jednostavno iz moje perspektive kao trenera je nemoguće posmatrati te stvari odvojeno. Jednostavno je nemoguće. I zbog toga mi je drago da vi potencirate važnost tog sistemskog, holističkog, sveobuhvatnog pristupa jer je to zapravo jedini mogući način da se stvari riješi.